Sloga je izgubila prvi meč od poraza još u prvom kolu ove sezone. Nakon 14 vezanih trijumfa, Beli su poklekli. Zapravo savladila ih ekipa Goča iz Vrnjačke Banje rezultatom 2-1 u subotu u neobičnom večernjem terminu. U ovom meču 16. kola Šumadijsko-Raške zone viđena su 3 gola, a jedini precizan za Slogu bio Nikola Jovanović iz slobodnog udarca. Bilo je još prilika za pogodak, kako govorimo o timu Aleksandra Trišovića, ali kako obično biva posle neiskorišćenih prilika, gotovo uvek stigne kazna. Kako je prvi pratilac Sloge na tabeli, ekipa Bana 1931 iz Raške je također poražen u ovom kolu. Kraljački tim ostao je prvi na tabeli sa 36 bodova. Sada je Trepča izbila na drugo mesto sa 33 boda, dok je Bane treći sa 32. U ovom kolu još od zonaša iz grada na Ibru budućnost iz Konarava stvarila je veliku pobedu u Novom Pazaru protiv Mokre Gore 1-0, dok je Polit iz Zratine poražen u Gruži sa 4-3, iako su na poluvremenu vodili 2-1. U narednom kolu Sloga dočekuje na svom terenu ekipu Gruže. Utakmica 26. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije između Slog i Zdravlja bila je pravi roller coaster, a kao pobednik izašao je domaćin. Meč od velikog značaja za obe ekipe, derbi začelja tabele, rešen je u poslednjoj sekundi trojkom koju je ubacio Colin Doherty za 81-79. Po četvrtinama 13-16, 20-19, 21-22, 27-22. Tradicija neizvesnih duela ove dve ekipe već godinama unazad nije prekinuta ni ovaj put, a od samog starta utakmice bilo je borbeno i neizvesno. Svakog minuta timovi su se smenjivali u vodstvu i ni jedni ni drugi nisu popuštali. Poslednjih 10 minuta donelo je još više uzbuđenja i veću želju za pobedom kod obe ekipe. Zdravlje je bilo desetkovano jer su u ionako skraćenoj rotaciji imali i 3 igrača manje koji su zaradili 5 faulova, ali nisu se predavali. Na manje od 4 sekunde pre kraja gosti su imali 2 slobodna bacanja. Prvo je pogodio Callahan, drugo je namerno promašio, ali se lopte dokopao igrač Slogi Nikola Pavić, dodao je Colinu Dortiju, a on iz gotovo nemoguće situacije pogodio za 3 poena i tako doneo pobedu svom timu. Najefikasniji u ovom neizvesnom meču u timu Zdravlje iz Leskovca bio je Blackney, koji je dao 20 poena uz 10 skokova, a Tasić, Dugalić i Callahan su svi ubacili po 12. Kod Sloge Đorđe Simeunović je postigao 24 poena uz 7 skokova, dvocifren je bio Jovan Stamenica 10 poena, Nikola Pavić imao 11 skokova, a heroj utakmice Colin Doherty postigao je 17 poena. Posle odigranih 26 kola Sloga se nalazi na 12. poziciji sa 9 pobjeda i 17 poraza, a u narednom kolu Kraljevački Beli igraju u Pančevu protiv ekipe Tamiša. Naše košarkašice igrale su derbi Prve lige Srbije protiv Partizana, koji je bio direktni konkurent za poziciju 3 na tabeli. Ovaj meč 19. kola završen je ubedljivom pobedom crno-belih 99-78. Po četvrtinama 34-23, 14-17, 24-17 i 27-21. Nije bilo čak ni neizvesnosti u ovom duelu, a pobedom je Partizan zauzeo željeno 3. mesto na tabeli. Najzaslužnije za trijumf ekipe Partizana bile su Jovana Borić sa 23 poena, Marta Jovanović je postigla 16, a Marina Davinić 14. Kod Kraljeva najefikasnije i standardno najbolje bile kapiten Dragana Gobeljica 22 poena, Ajala Emanuel je dodala 19, Andreja Vasiljević 13, a Darija Nestorov 10 poena. Ekipa Kraljeva je sa 14 pobjeda i 5 poraza na 4. mestu na tabeli. Narednog vikenda očekuje veliki duel u Kraljevu, u goste Malenama stiže Crvena zvezda. Sezona za odbojkaše Ribnice je gotova. Oni su u posljednjem kolu Banka Poštanska štedionica Superlige poraženi od Vojvodine u Novom Sadu sa 3-1 po setovima 25-20, 21-25, 25-12, 27-25. Bio je to 14. poraz musketara koji su propustili priliku u 4. setu kada su imali i set loptu. Najbolji igrač ove utakmice bio je korektor Novosađana Branko Kopitić, koji je upisao 28 poena, a sa druge strane mreže još jednom je bio fenomenalan Mladen Bojović, koji je postigao 23 poena. Ovom utakmicom Ribnica je stavila tačku na vrlo tešku sezonu. Srećom, opstanak je obezbeđen jer su ekipe Niša i Jedinstva i Stare Pazove ubedljivo poražene od Krgujevačkog Radničkog, odnosno Partizana. Devojke gimnazijalca upisali su još jednu pobedu u drugoj ligi Grupa Zapad u okviru 19. kola. Gimnazijalci u Kraljevu pobedio ekipu Drine iz Bajne Bašte, lako i ubedljivo sa 3-0 po setovima 25-14, 25-17, 25-15 i tako se dodatno napunio samopouzdanjem pred najvažniji meč sezone. Šarmerke u petak 29. marta očekuje utakmica sa liderom tabele. Igra se u Novom Pazaru i to meč koji će odlučiti ko će biti prvak druge lige u Grupi Zapad i poslati novi
novi član prvoligaškog društva. Ekipu tehničara, meč narednog kola, očekuje sutra u 20.45 kada igraju protiv Slobode S u Čačku. Ekipa Metalca koja nije u dobroj formi u drugom delu sezone dočekala je lidera tabele u Super B ligi Istok Zapad Rudar iz Kostolca. Kako je Metalac gubio mečeve na domaćem terenu od znatno slabijih ekipa, nije bilo očekivano da savladaju i najbolju ekipu ove sezone. Ipak izabranici Nikole Markovića pružili su najbolju partiju u ovoj kalendarskoj godini i dobar otpor Kostolčanima. Gosti su imali najveću prednost od 5 golova, ali je Metalac borbenošću uspeo da stiže i napravi ovu utakmicu neizvesnom skoro do samog kraja, a konačan rezultat bio je 34-30 za goste. Sjajnu partiju u dresu Metalca imao je Vučko Mrvović, koji je prvi put igrao pred domaćom publikom, a postigao je čak 14 golova. U narednom vanrednom kolu u srijedu 27. marta Metalac gostuje Loznici, a potom dočekuje Goč iz Vrnjačke Banje. Sa druge strane, rukometašice Metalca odigrale su jednu istorijsku utakmicu. U 11. kolu prve lige grupa Zapad rukometašice Metalca su u Kraljevu gostile ekipu Loznice i potpuno ih deklasirale. Rezultat 59-19 sigurno je jedan od najubedljivijih u istoriji kluba. Ovom pobedom lavice su potvrdile da će se boriti do samog kraja za prvo mesto u ovom rangu takmičenja. U pobedi Metalca najbolje su bile Selena Petričković sa 10 i Ivona Stevanović sa 9 golova. Posle 11 kola rukometašice Metalca su druge na tabeli sa 20 bodova, 2 manje od ekipe Loznica Grad. U narednom kolu Metalac putuje u Prijepolje.